Učenici 9. razreda osnovne škole Stefan Mitrov Ljubiša su na nedavnom državnom takmičenju znanja i stranih jezika pokazali izvanredne sposobnosti. Moji gosti ovog jutra sa nama su Martina Lutovac, mentorka, profesorica njemačkog jezika. Dobro jutro i dobro nam došlo. I kaže mi na učenica najbolja među najboljima, sa nama je Mija Mikej, učenica 9. razreda. Mija, dobro jutro i tebi. Obi prvi ste put sa nama u našem jutarnjem programu, nemate tremu, to nam je drago da vidimo. Ali da nešto više čujemo o samom takmičenju, koliko je značajno za vašu školu, ali i za naš grad. Tako je. Dobro jutro još jednom i hvala na pozivu. Kao što ste rekli, danas smo ovdje da razgovaramo o uspjehu naših učenika koje su postigli na nedavno održanom državnom takmičenju u znanju u Podgorici. Razgovaramo o učenicima koji su se takmičili iz stranih jezika i to engleskog i njemačkog jezika. Jedna od njih je danas sa nama, to je naša Mija. I osim toga imali smo dva takmičara iz njemačkog jezika, to su Ana Pavlović i Danilo Đurašković. Sva tri učenika su učenici 9. razreda naše škole, osnovne škole Stefan Mitrov Ljubiša. Državno takmičenje je održano 24. februara u Podgorici i 3. marta. Učenici su 24. februara imali pismeni dio takmičenja gdje su pokazali odlične rezultate i ostvarili plasman za prolaz na usmeni dio takmičenja. Nedjelju dana kasnije održano je, rekoh, 3. marta usmeni dio takmičenja gdje su učenici razgovarali na jeziku iz kojeg se takmiče, sastavljali određene dijaloge, razgovarali na određene teme i ostvarili izvanredne rezultate. Konkretno govorim o mojim učenicima, Danilu i Ani, koji su ostvarili 90% bodova od ukupnog broja, tako da smo zaista i ja kao mentor i škola, uprava škole i vjerujem cijeli grad stvarno ponosni na njih. Mije, da nam ti kažeš da li je bilo na ovom takmičenju, kako je to tebi sve izgledalo, kako si uspjela da ostvariš odličan da je plasman i da uđeš u taj uži krug i da pomenemo i tvoje mentore. Pa moj mentor je nastavnik Milan Cicmil, on nas je vodio na tom takmičenju, a moja nastavnica engleskog, također moram da joj se zahvalim, Nataša Drčelić. A na takmičenju je bilo mnogo manje strašno nego što sam očekivala. Išli smo ja i još moje 4 drugarice, tako da ta podrška je naravno bila mnogo lakša uz nju. I meni konkretno nije bilo teško, zato što ja sam inače dobro govorim engleski jezik, tako da nije bilo previše teško preći u drugi krug. Da li je vama konkretno teško prepoznati ili lako učenike koji su već pokazuju zaista odlično znanje, konkretno to iz njemačkog jezika, koji su ovako sposobniji od ostalih, koji se razlikuju, ističu se u odjeljenju? Ja sa učenicima radim već pune 2 godine, negdje od polovine njihovog 7. razreda im ja predajem. Naglašavam da se drugi strani jezik u osnovnoj školi uči tek od 6. razreda, što možda i dodatno ova djeca zaslužuju pohvalu da su nakon 3,5 godine učenja stekli izvanredna znanja iz ovog jezika i da su u mogućnosti da razgovaraju na jeziku i da pišu i da odgovaraju na pitanja. Oni se generalno ističu još od samog starta, uvijek su zainteresovani kako na nastavi, tako na časovima dodatne nastave. Već krajem novembra su imali održano u našoj školi školsko takmičenje gdje su se međusobno takmičili učenici koji većim dijelom imaju i visoke ocjene i, kažem, uvijek su spremni i voljni da uče njemački jezik. Isto tako je bilo i sa engleskim i određeni broj učenika sa određenim ostvarenim bodovima su se plasirali kao kandidati za državno takmičenje. Od tada su krenule još intenzivnije pripreme, kako iz njemačkog, tako i iz engleskog jezika. Na nekoj sredini tog spremanja došao je zimski raspust, koji znate da djeca jedva čekaju i da odmore, ali su oni čak i u tim momentima bili krajnje posvećeni i vrijedni. Tokom zimskog raspusta su radili svoje zadatke. Imali smo kao grupu, tim, znači dogovaramo se, imaju određeni rok, onda pošalju da ja to prekontrolišem i prosto su cijelo vrijeme usvajali određena znanja i onda smo imali još mjesec dana da to učvrstimo i evo pokažemo dobar rezultat. I pokazali ste zaista tako dobar rezultat i ponosna je uprava vaše škole ili ponosan je cijeli grad upravo na uspjeh i Mije i Jane i Danila. I da nam kažeš, Mija, konkretno koliko si se ti dugo pripremala za ovo takmičenje? Zahtjevno je bilo, naravno, državno takmičenje. I da li ti je teže pao taj usmeni ili pismeni dio? Pa pripremali smo se, svake nedjelje smo imali odvojen čas za pripremu za takmičenje. A također smo imali čas sa nastavnikom Milanom Cicmilom gdje smo
generalno bolje učili engleski, dodatno nastavu iz engleskog smo imali. Za nas koji smo iznad nekog znanja, imamo neko znanje više nego naši, na primjer, Rošnjaci. Lakše je možda pao pismeni dio takmičenja, jer možda sam imala manje treme. Jer ipak imamo test ispred sebe i onda samo radimo zadatke, a usmeni dio je malo više, konverzacije ima. Mm-hmm. Da li je teško djecu jednostavno motivisati da uče strani jezik? Ovo što Mija kaže, strah ili trema od usmenog dijela je uvijek prisutna. Mm-hmm. Kažem da je to relativno i teško za ipak djecu nekog uzrasta od 13-14 godina da tečno govore strani jezik. Treme uvijek ima. Mislim da je glavno to što su oni bili stvarno motivisani i spremni da pokažu znanje. Nije im bilo teško da održimo dodatne časove svake nedjelje, da ostanu poslije 6 časova onako umorni, da se pripremaju, da rade, i ono što je možda i na kraju ipak zašto smo i najponosniji, da se to stvarno isplatilo. Koristim priliku i da pomenem učenicu Simonu Tošić, koja je sa nama se spremala od prvog dana do posljednja dva dana pred održavanje takmičenja, gdje je iz porodičnih razloga morala da odustane od takmičenja, ali je bila vrijedna i sve ove mjesece je uvijek bila na dodatnim časovima, radila sa nama, i vjerujem da će biti prilike da pokaže svoje znanje. Da li su upravo tvoji vršnjaci, Mija, svjesni zašto je dobro učiti strane jezike? Pa, i koliko pomažu strani jezici, engleski i njemački? Pa posebno engleski, zato što je u većini svijeta se koristi i nekako univerzalan jezik. I nije samo da je jezik da razumijemo jedne druge, nego nekako spaja neku vezu između ljudi, stvara. Mm-hmm. Ne samo se bolje razumijemo, ali da upoznamo druge ljude također, njihovu kulturu i običaje i sve. Ti si to zaista super uspjela i ne sumnjam da je ta petica iz engleskog jezika zagarantovana do kraja ove školske godine. Tako će biti i nastavku tvog školovanja sigurno. Što se tiče drugih učenika, da li s obzirom da su ove nove generacije, da li ste zadovoljni stepenom znanja, evo konkretno engleskog i njemačkog jezika? Pa, engleski jezik koji se uči od prvog razreda osnovne škole, pa su učenici u 6. razredu kad dođu kod nas nastavnika već znatno spremniji, i prosto što kaže Mija, jezik je dostupan i non stop u svakodnevnoj komunikaciji, na društvenim mrežama. Dolaze u 6. razred sa određenim nivom znanja, dok njemački počinju tek tada, i zapravo ta prva godina je možda i neki minimum znanja, neke osnovne stvari, gdje tek od 7. razreda krećemo da radimo nešto ozbiljnije i pripremamo se za kako stiču znanja za veće nivoe i slično. Učenici su uvijek, ima onih koji su motivisani, koji su izvanredni, koji su uvijek odlični na svakoj provjeri znanja, kako usmenoj, tako i pismenoj, kojima nije teško, kažem, i da ostanu poslije nastave i da pitaju, sve u cilju da poboljšaju svoje znanje i steknu kvalitetno znanje. Hvala vam puno na vašem gostovanju i mi smo zaista ponosni na uspjeh upravo učenika osnovne škole Stefan Mitrov Ljubiša, i samo nastavite tako i dalje. Hvala vam. Hvala vam. Samo još koristim priliku da se zahvalim upravi škole, koja je tu od starta kao naša podrška, koja je omogućila da učenici i pođu na takmičenje i da se tog dana osjećaju kao pravi predstavnici naše škole. Tako da svakako hvala i njima prije svega.